Pomahnitali ubica Nermin Sulejmanović u krvavom piru u Gradačcu u petak ubio je svoju nevjenčanu suprugu Nizamu Hećimović. Njeno ubistvo je prenosio uživo na Instagramu, na kom se kasnije još jednom oglasio također živo. Sulejmanović je ubio još dvije osobe, Džengiza i Denisa Ondera, oca i sina koji su turski državljani. Ranjeni su policajac Husein Kotorić i građanin Nedim Pamuković, kao i Harisa Onder, supruga Džengiza Ondera. Kako saznajemo, Harisa Onder je nakon jučerašnjeg operativnog zahvata probuđena, svjesna, komunikativna i samostalno diše. Međutim, zbog složenosti zdravstvenog stanja, još uvijek zahtjeva intenzivno praćenje i liječenje. Podsjetimo, višestruki ubica Nermin Sulejmanović usmrtio je tri osobe, a ranio još tri. Na kraju zločina izvršio je samoubistvo. U Gradačcu je proglašena trodnevna žalost. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine sutra će održati vanrednu telefonsku sjednicu s početkom u 9:30. Na dnevnom redu će biti prijedlog odluke o proglašenju 16.8. danom žalosti u Bosni i Hercegovini, a na inicijativu ministra za ljudska prava Bosne i Hercegovine Sevlida Hurtića. Iz Ministarstva unutarnjih poslova Federacije oglasili su se o sprovedenim aktivnostima onima koji su na društvenim mrežama podržavali nedavno višestruko ubistvo u Gradačcu od strane počinitelja Nermina Sulejmanovića. Odjeljenje za sajber kriminal u Federalnoj upravi policije u Federalnom ministarstvu unutarnjih poslova već je započelo aktivnosti koje se odnose na prikupljanje podataka, odnosno evidentiranje osoba koje su na društvenim mrežama podržavali i veličali čin ubistva i ubicu. Federalna uprava policije u suradnji s nadležnim tužilaštvom započeće s postupkom lociranja i dokumentovanja svih pojedinaca koji su svojim objavama širili mržnju, podržavali i veličali ubistvo i ubicu, i to ne samo na Instagramu, već i na svim drugim društvenim mrežama. Već je 40 osoba locirane koje su podržavale Sulejmanovića. Ministarstvo unutarnjih poslova Tuzlanskog kantona u suradnji sa kantonalnim tužilaštvom u Tuzli trenutno sprovodi istragu protiv više osoba koje se mogu dovesti u bilo kakvu vezu sa ubicom Sulejmanovićem. Istraga koja se trenutno provodi trebala bi otkriti i to ko je ubici iz Gradačca otkrio lokaciju na kojoj se nalazila njegova nevjenčana supruga. Predsjednik RS-a Milorad Dodik i danas je odlučio da komentira optužnicu koju je protiv njega diglo tužilaštvo Bosne i Hercegovine. U svom komentaru tvrdi da brani interese i SDS-a, ali je uputio i jasnu prijetnju. Nakon sramne optužnice tužilaštva Bosne i Hercegovine planiram da obavijestim srpski narod šta mu se sprema i izvršit ću maksimalnu homogenizaciju srpskog naroda i Republike Srpske. Pozivam sve ljude da se okupe oko institucija RS-a, predsjednika Narodne skupštine i vlade, jer se u njima brane srpska, njena prava i imovina. Svi pritisci imaju za cilj da se oslabi povjerenje srpskog naroda u institucije. Drago mi je da je u donošenju zakona o neobjavljivanju odluka visokog predstavnika bio i SDS, a potpisivanjem ukaza o stupanju tog zakona branio sam i njihov politički stav. To je i stav dominantne većine političkog tijela srpskog naroda. U budućnosti ćemo nastaviti donositi zakone u interesu RS-a u okvirima Ustava i Dejtonskog sporazuma. Tokom prošle sedmice u intervju RTRS-u naglasio sam da je Bosna i Hercegovina primjer za antisuverenitet i da je ona zemlja pod protektoratom stranaca, naveo je između ostalog Dodik. Već 15 sedmica nema odgovora režima na zahtjeve građana i baš to treba da ih podsjeća da ne smiju da odustanu, rečeno je na sinoć završenom 15. po redu građanskom protestu Srbija protiv nasilja. Na početku protesta građani su minutom šutnje odali počast žrtvama nezapamćenog zločina u Gradačcu u Bosni i Hercegovini. Naglašeno je da se time odaje počast svim ženama, majkama i sestrama u regionu nastradalim u porodičnom nasilju. Istaknuto je da građani žele da žive mirno i bezbjedno i da ne broje žrtve i strepe pred početak nove školske godine. Protestna šetnja sinoć se kretala centralnim gradskim ulicama do zgrade vlade Srbije. Građani već 3 mjeseca svake sedmice traže institucionalnu odgovornost onih koji su, prema njihovom mišljenju, svojim postupcima ili odsustvom reakcije doprinijeli promociji nasilja u društvu, što je dovelo do masakra. Građani traže i smjenu ministra unutarnjih poslova Bratislava Gašića i direktora Bezbjedonosno-informativne agencije Aleksandra Vulina. Vozač iz Bosne i Hercegovine koji je upravljajući kamionom usmrtio dvojicu radnika Hrvatskih autocesta 9. augusta nalazi se na psihijatriji nakon što je doživio stanje šoka.
Kako izvijestila policija, u subotu je prijavljen državnom odvjetništvu, predan pritvorskom nadzorniku, te mu je određen istražni zatvor. Podsjećamo, na dvojicu radnika Hrvatskih autocesta naletio je kamion, kao i na vozilo koje je radilo na održavanju cesta koje je bilo na zaustavnoj traci i propisno obilježeno. Alkotest vozača kamiona pokazao je 0 promila alkohola. Broj poginulih u šumskim požarima na Mauiju sada je 89, rekli su dužnosnici, što ga čini najsmrtonosnijim šumskim požarom u Sjedinjenim Američkim Državama u više od jednog stoljeća. Razmjeri štete postali su jasniji dok su timovi za potragu sa psima za potragu leševa pretraživali ruševine Lahaine 4 dana nakon što je vatra sravnila sa zemljom povijesno ljetovalište, uništavajući zgrade i taleći automobile. Trošak ponovne izgradnje Lahaine procijenjen je na 5,5 milijardi dolara prema Federalnoj agenciji za upravljanje hitnim situacijama s više od 2200 objekata oštećenih ili uništenih i više od 850 spaljenih hektara. Guverner Josh Green upozorio je na konferenciji za novinare u subotu poslije podne da će broj mrtvih nastaviti rasti kako bude otkriveno više tijela. Tačan broj nestalih još uvijek se ne zna. Na brdovitom području Nea Peramosa, nedaleko od Atine, u blizini autoputa kod Elfsina, noćas je izbio šumski požar. Grčka televizija RT je prenijela da požar gase jake snage vatrogasne službe, a put za Kornit, koji je bio zatvoren, ponovo je otvoren za saobraćaj. Vatra je buknula oko 2 sata poslije ponoći i brzo se proširila, s obzirom da na ovom području pušu jaki vjetrovi koji front požara guraju ka planini. Kako je jutros saopćeno iz vatrogasne službe, u okolini ima nekoliko kuća, ali one nisu direktno ugrožene požarom. U akciji gašenja požara učestvuje 58 vatrogasaca sa 21 vatrogasnim vozilom. Posljednjih dana Bagdad, glavni grad Iraka, bilježi najtoplije dane, a termometri su pokazivali čak 50 stepeni. Temperature u Bagdadu, koje su u julu u prosjeku bile između 45 i 48 stepeni, ovih dana su porasle na 50. Iračani se i dalje žale na nestanak struje zbog velikih temperatura. U Bagdadu se dnevno može osigurati prosječno 3 do 5 sati nacionalne električne usluge. Stanovnici Bagdada dobivaju električnu energiju iz susjednih generatora u zamjenu za novac. Porodice s niskim primanjima ne mogu koristiti ovu uslugu. Iračka meteorološka uprava objavila je da će temperatura zraka ostati na 50 stepeni i više sve do ponedjeljka. Ukrajina je saopćila da je 6 osoba poginula, a 2 povrijeđene u ruskom granatiranju u južnoj oblasti Herson. Neprijatelj nastavlja da bombarduje oblast Hersona. Rusi su protuavionskim topovima pogodili selo Stanislav, rekao je na telegramu šef ureda ukrajinskog predsjednika Andrij Jermak. 2 osobe su poginule u granatiranju u Stanislavu, dok su 4, među kojima su žena i dijete, poginule u Širokoj Balki. Jermak je dodao da je u Stanislavu oštećeno 5 stambenih objekata. Rusija još nije komentirala ove navode. U aktuelnom ratu između Rusije i Ukrajine, koji je počeo u februaru 2022. godine, poginulo je više od 9300 civila, a ranjeno više od 16600 prema najnovijim podacima Ujedinjenih naroda. U međuvremenu, Rusko ministarstvo odbrane izvijestilo je da je Ukrajina pokušala napasti Krimski most raketom S-200. Navedeno je da je ukrajinski projektil na vrijeme otkriven i blokiran u zraku od strane ruskih protuzračnih odrombenih sistema, te da nije bilo štete i žrtava. Ispitivanje navijača u Atini zbog sukoba u kojem je 29-godišnji Mikalis Kosturis izgubio život nastavljeno je danas. U protekla 2 dana ispitano je njih 70 i svima je određen pritvor. Danas pred tužitelja izlazi još 35 navijača koji će iznijeti svoju odbranu u ovom tragičnom slučaju. U međuvremenu je prikupljen DNK materijal od 105 uhapšenih koji se upoređuje sa prikupljenim dokazima. Hrvatski ambasador u Grčkoj, Aleksandar Sunko, je u razgovoru za RTL rekao kako je sigurnost pritvorenika trenutno glavna briga kako porodica optuženih, tako i predstavnika hrvatskog pravosuđa. Podsjećamo, u srijedu je Grčko javno tužilaštvo podnijelo krivičnu prijavu protiv 104 osobe, od kojih su većina hrvatski državljani, u kojoj ih se tereti za 4 krivična djela i 7 prekršaja tokom krvavog obračuna u predgrađu Atine. Krivična djela s kojima se suočavaju su ubistvo s namjerom,
učešće u zločinačkoj organizaciji, eksplozija i posjedovanje eksploziva. Prekršaji koji im se stavljaju na teret su narušavanje mira, opasne tjelesne povrede, uništavanje strane imovine, podmićivanje ilegalno nošenje oružja, korištenje oružja i posjedovanje baklji. Ubistvo predsjedničkog kandidata dovodi se u vezu s organiziranim kriminalom i nasiljem među bandama sve prisutnijem u Ekvadoru. U Ekvadoru je održana sahrana ubijenog predsjedničkog kandidata Fernanda Villavicencija. Kandidatkinja za kongres na predstojećim izborima u toj zemlji lakše je ranjena u atentatu na Villavicencija. Njegovo ubistvo dovodi se u vezu s organiziranim kriminalom i nasiljem među bandama. Suradnica ubijenog ekvadorskog političara natjecat će se na predsjedničkim izborima umjesto njega. Stranka je objavila da će istaknuti Andreu Gonzalez kao svog predsjedničkog kandidata. Pakistan će bogatim programom i javnim događajima sutra obilježiti nacionalni praznik Dan nezavisnosti. Dan nezavisnosti u Pakistanu jedan je od najznačajnijih nacionalnih praznika koji se obilježava 14. augusta na datum kada je Muhammed Ali Džinah proglasio nezavisnost te zemlje 1947. godine. Pripreme za proslavu 76. godišnjice nezavisnosti uveliko su u toku širom Pakistana, a na ulicama su postavljeni mnogi štandovi na kojima se prodaju nacionalne zastave i rekviziti u zeleno-bijelim nacionalnim bojama Pakistana. U okviru proslave najavljena su brojna sportska takmičenja, kulturne aktivnosti, seminari o procesu nezavisnosti i koncerti. Direkcija za odbrambenu industriju pri predsjedništvu Turske saopćila je da je jučer uspješno testirana domaća turska sondažna raketa. Riječ je o raketi koju je razvila kompanija Roketsan, a testirana je u sjeverozapadnoj turskoj provinciji Kirkaleri. Naša raketna sonda, koja je razvijena uz pomoć naših naprednih inženjerijskih tehnologija kao dio napora naše zemlje da dopre do svemira, uspješno je lansirana, navodi se u saopćenju. Ministar industrije i tehnologije Turske Mehmet Fatih Kadžir također je pohvalio lansiranje rakete i čestitao Roketsanu. Festivalska groznica trese glavni grad Bosne i Hercegovine, a nakon projekcija filmova građani i posjetitelji uživaju u svirkama i koncertima na brojnim lokacijama u Sarajevu. Kroz sve ove godine suradnje sa Sarajevo Film Festivalom Atlantic Grupa se uzdigla iznad uloge sponzora te kao prijatelj pruža bezuvjetnu podršku festivalu, gradu Sarajevu i svima u organizaciji ove jedinstvene priče. Sinoć je na Centralnom trgu u okviru 29. Sarajevo Film Festivala održan Argeta Gala Party. Argeta je dugogodišnji partner Sarajevo Film Festivala i naša saradnja se temelji zapravo na promovisanju inovacija, kulture i filma. I evo, ove godine Argeta je odlučila da izazove građane da uhvate korak sa novim tehnologijama na način da smo kreirali jedan kviz uz pomoć umjetne inteligencije sa kojima građani u nekoliko jednostavnih poteza mogu da se zabave otkrivajući svoj filmski alter ego. Pa više od desetljeća Atlantic Grupa i Argeta podržavaju Sarajevo Film Festival. Sarajevo Film Festival je jedan od najveći filmski festival u regiji, jedan od najvećih u Europi, a Argeta je broj jedan mesna i riblja pašteta u Europi, pa evo to nas čini nekakvim idealnom kombinacijom, zar ne? U okviru 29. Sarajevo Film Festivala sinoć je upriličena svjetska premijera serije Rumi, međunarodne TRT-ove digitalne platforme Tabi Original, a tim povodom crvenim tepihom prošetali su glumci i zvijezde ove serije Bulent Inal i Kan Yildirim. Priča serije se odvija u Anadoli u 13. stoljeću, kada je narod strepio pred mongolskom prijetnjom dok su još bila svježa loša sjećanja na krstaške ratove. Oni koji žele da zauzmu tron, podstiču i unutrašnje nemire i rat, a Mevlana dolazi u prvi plan kao duhovna osoba koja može smiriti strahove.